Generalna konferencija UNESCO danas bi u Parizu trebalo da odlučuje o zahtjevu za prijem samoproglašenog Kosova u tu organizaciju. Iz Srbije najava da će učiniti sve da samoproglašeno Kosovo ne bude primljeno UNESCO. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić rekao je da je uoči glasanja bio veliki pritisak. Očekuje se velika debata i rasprava, a ukoliko dođe do rasprave, odlučit će mali broj glasova, smatra ambasador Srbije pri UNESCO Darko Tanasković. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da sumnja koliko je javnost svjesna velikih pritisaka sa drugih strana, ne samo Kosova i Albanije, već i onih koji sponzorišu ulazak samoproglašenog Kosova u UNESCO. Smatra da će upravo zbog velikog pritiska odlučivati samo nekoliko glasova. Dačić je pozvao sve zemlje da glasaju protiv jer će u suprotnom prekršiti međunarodno pravo. Pre dva dana sam razgovarao sa jednom ministarkom iz jedne afričke zemlje koja mi kaže, ja sam morala u prethodnih 5 dana da zatvorim uši jer ne mogu da slušam koliko nam prete ukidanjem ekonomske pomoći i tako dalje. I ona kaže, herojsko delo je što ćemo uopšte biti uzdržani. I veliki broj zemalja će biti uzdržani, i oni koji nisu priznali Kosovo i oni koji jesu priznali Kosovo. Kakav god da bude rezultat, znajte da smo učinili sve i da borit ćemo se do poslednjeg momenta. Beograd i Priština su saglasni da se međusobno ne ometaju i na evropskom putu u smislu pregovora standarda koje bi trebalo ostvariti, kaže Dačić, ali to nema veze sa jednostrano proglašenom nezavisnošću. Sada je olakšano doći do članstva u UNESCO zbog toga što je to međunarodna organizacija koja ne okuplja samo međunarodno priznate države. Prvo, ne želim da govorim o nepovoljnom rezultatu, ali mi treba da budemo spremni na svaki mogući ishod. Mi ćemo našu borbu nastaviti. Ovdje je način glasanja takav da olakšava ulazak. Znači, odbijaju se oni koji ne glasaju ili glasaju uzdržano. Znači, ovdje nije potrebna većina od ukupnog broja onih koji učestvuju u glasanju, nego samo od onih koji su glasali za ili protiv. Srbija je prijedlog da se rasprava odloži do 2017. godine podnijela kako bi se dalo vremena dijalogu i kako bi se spriječile dalje podjele, objašnjava ambasador Srbije pri UNESCO. Veoma su neizvesni horizonti naših očekivanja. Naime, izvesna je jedino neizvesnost. Sigurno je da će odlučivati mali broj glasova, a u slučaju da ovaj predlog Srbije ne dobije potrebnu prostu većinu glasova onih koji budu glasali, onda će se raspravljati i verovatno odlučivati o predlogu Albanije i grupe zemalja da se usvoji zahtev Kosova za prijem u UNESCO. Za donošenje odluke o odlaganju potrebna je prosta većina glasova uz iste propozicije postupka i utvrđivanja rezultata izjašnjavanja. U obraćanju na generalnoj debati 38. zasjedanja Generalne konferencije UNESCO, Dačić je podsjetio da UNESCO ne donosi političke odluke o državnosti, a da po osnovu rezolucije Saveta bezbednosti UN-a 1244 Kosovo i Metohija teritorija Republike Srbije pod privremenom upravom UN-a, na kojoj i danas deluje misija UN-UMNIK. Što znači da Kosovo nije država, poručuje Dačić. I državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Srbije Veljko Odalović rekao je da su ogromni napori uloženi da se odbaci prijem samoproglašenog Kosova u UNESCO. Kosovska policija pojačala je obezbeđivanje kulturne baštine i vjerskih objekata kako bi spriječila eventualne incidente u očekivanju glasanja o članstvu samoproglašenog Kosova u UNESCO. Iguman manastira Visoki Dečani na Kosovu i Metohiji Sava Janjić pozvao je na odgađanje glasanja za prijem samoproglašenog Kosova u UNESCO i nastavak dijaloga u Briselu da bi se ublažila napetosti, te poručio da je zabrinut zbog nametanja albanskog identiteta srpskim svetim mjestima.